Zlatnim slovima istorije zapisano je da je prva filmska projekcija bila na Balkanu još 1896. godine, zahvaljujući braći Limijer. Ubrzo su u Srbiji snimili još nekoliko filmova, a prva istorijska ličnost na filmu kod nas bio je knjaz Nikola. Strani producenti snimali su ovde tokom Prvog i Drugog svetskog rata. Nekadašnji partizani glumili su kauboje 60. godina u omiljenom žanru, američkom westernu. Filmovi su se snimali i 90-ih i osvojili niz nagrada na svetskim i domaćim festivalima. Budući da Filmski centar Srbije tokom protekle dve godine nije imao veliko razumevanje za domaće autore, vlada Srbije je odlučila da otvori vrata novim, pre svega stranim produkcijama, stimulišući ih da snimaju filmove na našim atraktivnim lokacijama. Ja mislim da film mora da ima taj status koji ima pozorište u Srbiji, koji ima, ne znam, filharmonija, da ima jednostavno redovne izvore finansiranja, ne da se finansiranje filma smatra incidentom. Moramo da podržimo domaći film nekako, da ga ponovo vratimo u bioskope, da ga smestimo u stalne termine, da nekako održimo kontinuitet produkcije. Bez toga nam ništa ne vredi dolazak strane produkcije. Dakle, ovi podsticaji u biti jesu pozitivna stvar i doneće nova radna mesta, ajde da kažemo investicije u Srbiji, ali mogu da duboko unazade domaći film ukoliko se podsticaji ne budu odnosili i na domaći film i domaći producenti. Pojedini studenti produkcije sa Novosadske akademije umetnosti već rade sa stranim producentima, holivudskim i evropskim, i u najnovijim podsticajima vlade Srbije vide svoju šansu. Postoje različiti načini, postoje evropske fondacije, postoje umrežavanja. Ukoliko ja sama ne mogu kao producent, mogu sigurno da stupim u koprodukciju sa recimo Budimpeštom, kao što i radim. Tako da projekat će moći da se realizuje. Ja nabavljam resurse ljudske, oni materijalne i moguće. Da li će novi podsticaj vlade doneti značajne milione evra od holivudskih i bolivudskih filmova i da li će Balkan postati meka audiovizuelnih umetnosti, kako glasi odrednica vlade koja podrazumeva film, zavisit će od spretnosti naših autora, koji su se i do sada uglavnom sami snalazili.